Japan je prestao promatrati kako bi počeo izvršavati. Za 2026. divovi izlazećeg sunca lansiraju mehaničku ofenzivu dizajniranu da smrve kinesku ekspanziju i ponize precijenjenu konkurenciju. To nisu eksperimenti. To je 16 radnih zvijeri s motorima prekaljenim u 1000 bitaka i cijenama koje ruše svaku logiku. Pažnja! Prvo mjesto je prava japanska legenda koja košta manje od $10.000. Definitivni udarac globalnom tržištu je započeo. Idemo s listom. 14. mjesto. Mazda BT-50. Mazda BT-50 je srednji pick-up koji predstavlja uspješnu suradnju između Mazde i Isuzua, kombinirajući najbolje od obje japanske marke. Turbodizelski motor od 3 litre proizvodi 190 konjskih snaga s masivnim okretnim momentom. Ovo je legendarni Isuzu motor poznat u svijetu po ekstremnoj izdržljivosti, koji redovito premašuje 500.000 km bez otvaranja. Ljestvičasta šasija je robusna, izgrađena za težak rad. Sustav pogona 4x4 je pouzdan i mehanički. Ručni mjenjač sa 6 brzina ima precizne promjene. Također je dostupan i automatik za one koji preferiraju udobnost. Ovjes je specifično kalibriran od strane Mazdinih inženjera kako bi pružio vrhunski komfor bez žrtvovanja izvornih off-road sposobnosti. Nosivost je 1 puna tona. Kapacitet vuče je 3500 kg s izvrsnom stabilnošću. Kododizajn je elegantan i sofisticiran, što ga vizualno razlikuje od D-Maxa s kojim dijeli osnovnu platformu. Unutrašnjost je profinjena s pažnjom na detalje karakterističnom za Mazdu, uključujući vrhunske materijale i preciznu montažu. Moderna tehnologija uključuje veliki zaslon s potpunom povezivošću. Procijenjena cijena se kreće između $37 i $44.000, ovisno o specifičnom tržištu. Mazda nudi sofisticirani japanski dizajn, kombiniran s Isuzu motorom legendarne izdržljivosti koji doseže 500.000 km. To je savršena ravnoteža između stila i provjerene pouzdanosti. 13. mjesto. Nissan Navara. Nissan Navara je srednji pick-up koji Nissan značajno ažurira za model 2026. s važnim poboljšanjima. Turbodizelski motor od 2.3 litre proizvodi 160 konjskih snaga s obilnim okretnim momentom od niskih okretaja. Ljestvičasta šasija je ojačana čelikom visoke čvrstoće na kritičnim točkama. Sustav pogona 4x4 je mehanički i pouzdan bez komplicirane elektronike. Ručni mjenjač sa 6 brzina preferiraju puristi. Dostupan je i automatik sa 7 brzina s glatkim, neprimjetnim promjenama. Stražnji multilink ovjes jedinstven je u segmentu, pružajući dramatično bolji vrhunski komfor u usporedbi sa zastarjelim ovjesima s krutom osovinom. Nosivost je 1000 punih kilograma. Kapacitet vuče je 3500 kg s izvrsnom stabilnošću. 12. mjesto. Mitsubishi L200 Triton. Mitsubishi L200, poznat i kao Triton, potpuno je obnovljen za 2026. s dramatičnim promjenama u svim aspektima. Biturbodizelski motor od 2.4 litre proizvodi 211 konjskih snaga. Okretni moment je 470 Nm, brojka koja nadmašuje Hilux u ovom specifičnom aspektu, što mnogi još uvijek ne znaju. Šasija s uzdužnim gredama je potpuno nova, kruća i otpornija. Ovjes ima veći hod, što se prevodi u bolje performanse izvan asfalta. Dizajn je mišićav i četvrtast s agresivnim naglašenim linijama. LED svjetla su podijeljena stvarajući prepoznatljiv moderan izgled. Kabina je široka i bolje iskorištena, maksimizirajući unutarnji prostor. Mitsubishi je dao prioritet prostoru i čvrstoći nad nepotrebnim zaslonima. Funkcionalnost je apsolutni prioritet. Cijena je konkurentna, počevši od $30.000 za osnovne verzije, što ga postavlja kao jednu od najkonkurentnijih opcija u segmentu s obzirom na ono što stvarno nudi. Mitsubishi je napravio potpuni redizajn razmišljajući o izravnom sučeljavanju s teškašima kao što su Toyota Hilux i Ford Ranger. L200 je prestao igrati na sigurno. U 2026. ozbiljno će iznenaditi, a mnoge će natjerati da se zapitaju je li Hilux doista jedina japanska opcija vrijedna razmatranja. 11. mjesto. Subaru Baja Concept.
Subaru Baja se vraća kao jedinstveni kompaktni pick-up nakon godina izbivanja s tržišta na kojem je imao apsolutno lojalne sljedbenike. Boxer motor od 2.4 litre proizvodi 270 konjskih snaga s trenutnim odzivom. Sustav stalnog pogona na sve kotače standardan je u svim verzijama bez dodatnih troškova. Unibody šasija pruža vrhunsko upravljanje usporedivo sa sportskim SUV vozilima. Nisko težište dramatično poboljšava stabilnost dok zadržava izvorne sposobnosti pick-upa. Dizajn je drugačiji i praktičan s jedinstvenim fokusom u segmentu. Izravni je konkurent Ford Mavericku sa značajnim prednostima u trakciji i upravljanju. Procijenjena cijena je $34.000, što ga pozicionira konkurentno. Za Subaru pogon na sve kotače nije opcionalni luksuz koji se dodatno naplaćuje. To je dio DNK marke, prednost koju gotovo nitko drugi ne nudi serijski u kompaktnim pick-upima. Baja se vraća s japanskim inženjeringom odobrenim tijekom desetljeća i jasnim obećanjem legendarne Subaru pouzdanosti. To je stvarna i ozbiljna prijetnja segmentu kompaktnih pick-upa kojim trenutno dominiraju Amerikanci. Subaru ima potencijal ovladati ovom specifičnom nišom s jedinstvenom ponudom vrijednosti. Horizontalno suprotstavljeni Boxer motor ima klipove koji se kreću bočno, poništavajući međusobne inherentne vibracije, čime se stvara gladak rad bez potrebe za dodatnim osovinama za uravnoteženje koje zahtijevaju konvencionalni redni ili V motori. Ova konfiguracija postavlja centar mase motora iznimno nisko u šasiji, smanjujući težište cijelog vozila, poboljšavajući stabilnost u oštrim zavojima i dramatično smanjujući naginjanje karoserije u usporedbi s tradicionalnim pick-upima s visoko montiranim konvencionalnim motorima. 10. mjesto, Hino 300 Series. Hino 300 Series je teški komercijalni pick-up dizajniran specifično za svakodnevni ekstremni rad u teškim komercijalnim uvjetima. Turbodizelski motor od 3 litre proizvodi 150 konjskih snaga s masivnim okretnim momentom od niskih okretaja. Ljestvičasta šasija je iznimno ojačana čelikom debelog profila, značajno robusnija od konvencionalnih pick-upa. Kapacitet nosivosti je 2 pune tone u ojačanom sanduku. Kapacitet vuče je 4000 kg s kukaštem komercijalne klase. Konstrukcija je od izvornog komercijalnog kamiona s dokazanom ekstremnom izdržljivošću. Ovjes s lisnatim oprugama je robustan, dizajniran za stalna teška opterećenja bez deformacija. Unutrašnjost je funkcionalna i osnovna, bez nepotrebnog luksuza, fokusirana na čistu korisnost. Procijenjena cijena oscilira između $42.000 i $50.000, što je opravdano komercijalnim sposobnostima. Dizajniran je za specifične komercijalne i industrijske primjene gdje je kapacitet nosivosti kritičan. Hino je apsolutni stručnjak za komercijalne kamione s legendarnom izdržljivošću dokazanom u komercijalnim flotama koje prelaze milijune kilometara. Ovaj pick-up redovito premašuje 500.000 km u ekstremno teškom radu tijekom desetljeća intenzivne uporabe bez odmora. Turbodizelski motor od 3 litre koristi Common Rail ubrizgavanje visokog pritiska s tehnologijom razvijenom specifično za teške komercijalne primjene, radeći 1000 sati pod stalnim maksimalnim opterećenjem bez odmora. Sustav ubrizgavanja raspršuje gorivo u mikroskopske čestice, poboljšavajući potpuno izgaranje i smanjujući emisije, dok maksimizira toplinsku učinkovitost kako bi se minimizirala potrošnja u komercijalnim primjenama gdje je gorivo značajan operativni trošak. 9. mjesto, Toyota Corolla Pickup. Toyota Corolla Pickup jedan je od najiščekivanijih noviteta 2026. godine. Kompaktni monokok pick-up iz legendarne obitelji Corolla. Toyota priprema ovaj kompaktni kamionet osmišljen specifično za laki rad, svakodnevnu upotrebu i urbano tržište gdje se danas bore modeli poput Ford Mavericka i Ram Rampagea. Motor je dvolitreni Dynamic Force koji proizvodi 175 konjskih snaga i 209 Nm okretnog momenta, što su više nego dovoljne brojke za kompaktni pick-up ovog tipa. Bit će dostupne hibridne verzije, kao što je već običaj kod modernih Toyota. Proizvodnja cilja na Južnu Ameriku, posebno Brazil, s mogućim naknadnim proširenjem na druga tržišta ovisno o potražnji.
Dizajn je kompaktan, optimiziran za laki rad i svakodnevnu urbanu upotrebu. Izravni je konkurent Ford Mavericku i Ram Rampageu u segmentu urbanih kompaktnih pick-upa. Procijenjena cijena je blizu $25.000, što bi ga izravno stavilo u borbu s jasnom prednošću, legendarnom reputacijom Corolle o ekstremnoj izdržljivosti. Ovaj pick-up ne dolazi izmišljati ništa čudno ili eksperimentalno. Dolazi raditi ono što Toyota zna najbolje. Uzeti formulu odobrenu tijekom desetljeća i pretvoriti je u apsolutni prodajni uspjeh. To je japanska reakcija za povratak terena koji su kineske marke osvajale u segmentu urbanih kompaktnih pick-upa. Dvolitreni Dynamic Force motor koristi Atkinsonov ciklus s visokim stupnjem ekspanzije optimiziranim za maksimalnu toplinsku učinkovitost, premašujući 40% učinkovitosti, što je među najvišima kod motora s unutarnjim izgaranjem u trenutnoj masovnoj proizvodnji. Sustav izravnog ubrizgavanja radi pod iznimno visokim pritiskom, fino raspršujući gorivo i poboljšavajući potpuno izgaranje. Prijenos će biti optimizirani CVT ili konvencionalni automatik, ovisno o specifičnom tržištu. 8. mjesto, Nissan Titan XD. Drugo poglavlje počinjemo s Nissan Titanom XD, pick-upom pune veličine koji kombinira japanski inženjering s robusnim američkim sposobnostima. V8 Endurance motor od 5.6 litara proizvodi 400 konjskih snaga s karakterističnim veličanstvenim zvukom. Automatski mijenjač s 9 brzina je gladak i optimizira učinkovitost. Sustav pogona 4x4 je robustan, dizajniran za stalnu tešku upotrebu. Kapacitet vuče je 5500 kg s integriranim sustavom upravljanja. Šasija je iznimno ojačana za težak rad. Konstrukcija ima američku filozofiju ekstremne robusnosti. Unutrašnjost je prostrana i luksuzna s premium materijalima vrhunske kvalitete. Tehnologija je potpuna s velikim zaslonima i naprednim sustavima asistencije. Ovjes je robustan, kalibriran specifično za tešku vuču. Procijenjena cijena oscilira između $55 i $65.000, ovisno o specifičnoj opremi. Nissan snažno igra na segment pune veličine s brutalnom V8 snagom kombiniranom s legendarnom japanskom pouzdanošću. To je savršena kombinacija dviju različitih inženjerskih filozofija, stvarajući iznimno sposoban pick-up za svakodnevni teški komercijalni rad koji se može izravno natjecati s etabliranim Amerikancima. V8 Endurance motor od 5.6 litara koristi dvostruko varijabilno upravljanje ventilima na usisu i ispuhu, optimizirajući punjenje cilindara u cijelom rasponu okretaja, od niskih za maksimalni okretni moment potreban privući do visokih za vršnu snagu tijekom ubrzanja. Sustav izravnog ubrizgavanja goriva radi pod iznimno visokim pritiskom, fino raspršujući gorivo, poboljšavajući potpuno izgaranje i smanjujući emisije u skladu sa strogim propisima. 7. mjesto, Honda Ridgeline. Honda Ridgeline je apsolutno jedinstven i inovativan pick-up koji prkosi svim utvrđenim konvencijama tradicionalnog konzervativnog segmenta. Unibody šasija pruža vrhunsko upravljanje usporedivo s profinjenim Premium SUV vozilima. V6 motor od 3.5 litara proizvodi 280 konjskih snaga s legendarnom Honda glatkoćom. Inteligentni sustav pogona na sve kotače raspoređuje okretni moment prema otkrivenoj potrebi. Automatski mijenjač s 9 brzina je profinjen s neprimjetnim promjenama. Prtljažnik u sanduku je inovativan i jedinstven u segmentu, pružajući sigurno vodonepropusno skladištenje. Upravljanje je usporedivo s profinjenim SUV-om dok zadržava izvorne sposobnosti pick-upa. Unutrašnjost je profinjena s legendarnom Honda kvalitetom i vrhunskim materijalima. Tehnologija je napredna s potpunim Honda Sensing sustavima asistencije. Procijenjena cijena se kreće između razumnih $45 i $55.000 za ono što nudi. Honda nudi istinsku inovaciju s jedinstvenim dizajnom potpomognutim dokazanom legendarnom pouzdanošću. Postoje dokumentirane jedinice koje premašuju 300.000 km uz samo redovito osnovno održavanje. Ridgeline prkosi tradicionalnim konvencijama segmenta pick-upa,
dokazujući da postoje drugačiji načini izrade gospodarskih vozila bez žrtvovanja sposobnosti ili pouzdanosti. Unibody šasija Ridgelinea koristi konstrukciju od prešanog čelika visoke čvrstoće s višestrukim ojačanjima strateški zavarenim na kritičnim točkama visokog naprezanja, identificiranim računalnom analizom. Ova konstrukcija pruža torzijsku krutost superiornu tradicionalnim ljestvičastim šasijama, dok značajno smanjuje ukupnu težinu, poboljšavajući učinkovitost goriva i dinamično upravljanje usporedivo s profinjenim Premium SUV vozilima. Mjesto 6. Toyota Tacoma. Toyota Tacoma je legendarni pick-up srednje veličine koji je potpuno obnovljen za model 2026. sa značajnim revolucionarnim promjenama. Četverocilindrični turbomotor od 2.4 litre proizvodi 238 konjskih snaga s poboljšanim odzivom. No, ono što je uistinu revolucionarno je dostupna hibridna verzija koja kombinira ekstremnu učinkovitost s obilnom trenutnom snagom. Ljestvičasta šasija je robusna, izgrađena doslovno kao tank. Sustav pogona 4x4 ima mehanički reduktor za ekstremni off-road. Ovjes je robustan s ekstremnim terenskim sposobnostima dokazanim na profesionalnim natjecanjima. Unutrašnjost je moderna s materijalima vrhunske kvalitete. Tehnologija Safety Sense je potpuna s naprednim sigurnosnim sustavima. Kapacitet nosivosti je 1 puna tona. Kapacitet vuče je 3000 kg. Verzije TRD Pro nude ekstremne off-road sposobnosti izravno iz tvornice s profesionalnim Fox ovjesom. Procijenjena cijena oscilira između 40 i 48 tisuća dolara opravdanih sposobnostima. Toyota potpuno obnavlja ovu legendu izdržljivosti s inovativnom revolucionarnom hibridnom tehnologijom. Postoje dokumentirane jedinice koje premašuju 500.000 km s originalnim motorom, dokazujući neusporedivu ekstremnu izdržljivost koju nijedna druga marka ne može dosljedno replicirati desetljećima. Hibridni sustav nove Tacome kombinira četverocilindrični turbomotor s električnim motorom integriranim u mjenjač, pružajući kombiniranu snagu veću od 300 konja, uz dramatično poboljšanje učinkovitosti u usporedbi s konvencionalnim benzinskim motorima. Električni motor pruža trenutnu pomoć tijekom ubrzanja, potpuno eliminirajući turbo lag koji pogađa konvencionalne male turbomotore, čineći odziv prirodnijim i progresivnijim. Mjesto 5. Nissan Frontier. Nissan Frontier je potpuno obnovljen od nule za model 2026. s dramatičnim promjenama u apsolutno svim aspektima. Turbodizelski motor od 2.4 litre proizvodi između 145 i 204 konjske snage, ovisno o verziji i tržištu. No, ono što je uistinu revolucionarno je plug-in hibridna verzija koja će stići na odabrana tržišta poput Europe, Sjedinjenih Američkih Država i Australije s električnom autonomijom. Sustav pogona 4x4 značajno je poboljšan. Šasija je ojačana čelikom visoke čvrstoće. Ovjes je potpuno optimiziran. Vanjski dizajn je moderan i odvažan s upečatljivom maskom i agresivnim mišićavim linijama. Unutrašnjost je sofisticirana s premium materijalima vrhunske kvalitete. Multimedijska tehnologija je napredna s velikim zaslonima i potpunom povezivošću. Kapacitet nosivosti je 1000 kg. Kapacitet vuče je 3500 kg. Procijenjena cijena oscilira između konkurentnih 38 i 46 tisuća dolara. Nissan provodi potpunu obnovu s plug-in hibridnom verzijom i vrhunskom tehnologijom kako bi vratio tržište izgubljeno od agresivnih konkurenata. To je potpuna transformacija ovog pick-upa koja ga pozicionira konkurentno naspram etabliranih lidera segmenta. Plug-in hibridna verzija Frontiera koristi litij-ionsku bateriju od približno 18 kW, pružajući potpuno električnu autonomiju procijenjenu na 60 km, što je dovoljno za tipičnu svakodnevnu gradsku vožnju bez potrošnje benzina, dramatično smanjujući operativne troškove. Sustav punjenja prihvaća do 7 kW, omogućujući potpuno noćno punjenje pomoću kućnog punjača razine 2 instaliranog u garaži ili na parkiralištu. Mjesto 4. Isuzu D-Max Arctic Trucks AT35. Isuzu D-Max Arctic Trucks
a T35 je ekstremna off-road verzija koju su razvili islandski stručnjaci Arctic Trucks s desetljećima iskustva u ekstremnim polarnim ekspedicijama. Masivne gume od 35 inča pružaju ekstremnu sposobnost savladavanja duboke vode i nemogućih terena. Ovjes je dramatično povišen i specifično ojačan za apsolutno nemoguće terene. Turbodizelski motor od 3 litre proizvodi 190 konjskih snaga s legendarnom Isuzu pouzdanošću. Snorkel omogućuje savladavanje ekstremnih dubina bez oštećenja motora. Potpune aluminijske donje zaštite štite vitalne komponente. Terenske sposobnosti su ekstremne i jedinstvene, omogućujući prolazak kroz nemoguće terene za profesionalne polarne ekspedicije. Konstrukcija je ekstremno robusna, dizajnirana specifično za profesionalne arktičke polarne ekspedicije. Arctic Trucks ima desetljeća iskustva u modificiranju vozila za nemoguće arktičke terene. Unutrašnjost je funkcionalna i osnovna, fokusirana na izdržljivost s uključenim profesionalnim alatima za izvlačenje. Procijenjena cijena oscilira između 55 i 65 tisuća dolara u ekskluzivnom limitiranom izdanju. Isuzu nudi ekstremnu verziju za profesionalni off-road s apsolutno nenadmašnim sposobnostima za apsolutno nemoguće terene. To je savršen pick-up za ozbiljne ekspedicije u najudaljenija i najsurovija mjesta na planetu, uključujući arktičke polarne regije gdje kvar znači opasnost po život. Arctic Trucks ima više od 3 desetljeća iskustva u modificiranju vozila specifično za ekstremne polarne ekspedicije na Arktiku i Islandu, djelujući u najsurovijim uvjetima na planetu gdje temperature dosežu 40 stupnjeva ispod nule. Tvrtka je razvila iscrpno provjerenu metodologiju za transformaciju konvencionalnih vozila u strojeve, sposobne prijeći nemoguće terene, koji bi odmah uništili standardna vozila, uzrokujući katastrofalne mehaničke kvarove. Mjesto 3. Toyota Hilux. Toyota Hilux je apsolutna legenda koja dolazi sa svojom 9. generacijom i dubokom obnovom, s jasnim fokusom na robusnost, učinkovitost i revolucionarnu elektrifikaciju. Turbodizelski motor od 2.8 litara sada je kombiniran s blagim hibridnim sustavom od 48 volti, pružajući poboljšanu učinkovitost i dodatnu snagu. No, ono što je uistinu revolucionarno je predstavljena 100% električna verzija. Montira bateriju od 59 kWh s pogonom na sve kotače putem električnih osovina i procijenjenom autonomijom od 240 km. To nije pick-up namijenjen za duga putovanja, već za specifičan urbani i industrijski rad. Šasija s uzdužnim gredama je značajno ojačana. Platforma je ažurirana, pružajući veću strukturnu krutost i stabilnost. Veličina je lagano porasla. Dizajn je agresivan i moderan s aerodinamičnijim prednjim dijelom. Unutrašnjost ima premium materijale, eliminirajući jeftinu plastiku. Sigurnosna tehnologija je napredna s automatskim kočenjem i prilagodljivim tempomatom. Kapacitet nosivosti je 1 tona. Kapacitet vuče je 3500 kg. Procijenjena cijena kreće od blizu 48.000 dolara, ovisno o zemlji i verziji. Toyota elektrificira Hilux po prvi put u svojoj povijesti. Radi se o blagom hibridu i čistoj električnoj energiji, testirajući budućnost. Legendarna pouzdanost ostaje s dokumentiranim jedinicama koje premašuju 700.000 km. To nije impulzivna kupnja, već investicija zbog pouzdanosti i vrhunske preprodajne vrijednosti. Na 3. je mjestu zbog definitivnog protunapada koji Toyota lansira kako bi zadržala dominaciju u segmentu srednjih pick-upa na globalnoj razini. Blagi hibridni sustav od 48 volti Hiluxa koristi integrirani motor generator koji zamjenjuje tradicionalni konvencionalni alternator. Ovaj sustav može pružiti električnu pomoć od približno 15 konja i 50 Nm tijekom ubrzanja, uz hvatanje energije tijekom usporavanja putem regenerativnog kočenja, puneći strateški smještenu kompaktnu litij-ionsku bateriju. Sustav omogućuje dizelskom motoru da se potpuno isključi tijekom duljih zaustavljanja na gradskim semaforima, smanjujući potrošnju i emisije u gustom prometu
gdje su pick-upi tradicionalno iznimno neučinkoviti. Potpuno električna verzija koju je najavila Toyota koristit će modularnu arhitekturu baterija razvijenu zajedno s Panasonicom, omogućujući varijabilne konfiguracije prema specifičnim potrebama dometa i troškova svakog tržišta. Očekuje se da će električna verzija nuditi autonomiju veću od 500 km s baterijom od približno 80 kW koristeći NMC kemiju ćelija najnovije generacije. Mjesto 2. Isuzu D-Max. Isuzu D-Max je pick-up s industrijskim inženjeringom primijenjenim na svakodnevnu upotrebu. Drugačiji je, nije osmišljen da impresionira elektronikom niti nepotrebnim ukrasnim svjetlima. Turbodizelski motor od 3 litre proizvodi 190 konjskih snaga i 450 Nm okretnog momenta. Legendaran je u cijelom svijetu jer premašuje 500.000 km bez većih problema kada se ispravno održava. Ručni mjenjač sa 6 brzina je poželjnija opcija. Dostupan je i automatik. Električna verzija montira bateriju od 67 kW s 2 električna motora, po jedan po osovini, postižući stalni pogon na sve kotače. Proizvodi 174 konja i 325 Nm okretnog momenta. No, ono što impresionira je da zadržava radni kapacitet, 1 tonu tereta i do 3,5 tona vuče, što vrlo malo električnih pick-upa danas može ponuditi. Cijena oscilira između $38.000 i $60.000, ovisno o tržištu i verziji. Nije tako skup kao dobro opremljen Hilux, niti tako jeftin kao Suzuki Carry s prvog mjesta. Nalazi se na sredini gdje je važno ono što nudiš za ono što plaćaš. Ovdje dolazi podatak koji mnogi zaboravljaju ili ne znaju. Legendarni Chevrolet D-Max od prije nekoliko godina s reputacijom neuništivosti nije proizvodio Chevrolet, proizvodio ga je Isuzu. Odatle je dolazila njegova ekstremna reputacija. Isuzu je jedna od rijetkih japanskih marki koja još uvijek gradi pick-upe s mentalitetom komercijalnog kamiona. Isuzu ne želi biti najljepši ni najtehnološkiji u segmentu. Želi biti apsolutno najpouzdaniji. I zato je za mnoge poznavatelje ovaj D-Max 2026. najlogičniji japanski pick-up na današnjem tržištu. Isuzuov turbodizelski motor od 3 litre evolucija je legendarnog motora 4J1 koji je u proizvodnji gotovo 2 desetljeća uz kontinuirana inkrementalna poboljšanja, usavršavajući pouzdanost i učinkovitost. Blok je od lijevanog željeza s iznimno debelom stjenkom, što omogućuje višestruka brušenja tijekom obnova bez zamjene cijelog bloka, štedeći tisuće u troškovima većih popravaka. Glava motora je od aluminijske legure s cross-flow dizajnom koji poboljšava hlađenje kritičnih ispušnih ventila koji rade na ekstremnim temperaturama iznad 800 stupnjeva Celzija. Injektori su najnovije generacije piezoelektričnog dizajna s iznimno brzim odzivom, omogućujući višestruka ubrizgavanja po ciklusu. Predubrizgavanje za zagrijavanje komore, pilot ubrizgavanje za glatko pokretanje izgaranja, glavno ubrizgavanje za snagu i postubrizgavanje za regeneraciju filtra čestica. Mjesto 1. Honda Ridgeline Sport. I stigli smo do apsolutnog broja 1 koji iznenađuje cijelo tržište. Honda Ridgeline Sport, jedinstvena sportska verzija koja kombinira dinamične performanse s praktičnom svakodnevnom svestranom korisnošću. V6 motor od 3,5 litara proizvodi 280 konjskih snaga s karakterističnim Honda trenutnim odzivom. Sportski ovjes specifično je kalibriran za agilno upravljanje usporedivo s profinjenim sportskim limuzinama. Dizajn je agresivan s prepoznatljivim vizualnim sportskim elementima. Sustav pogona na sve kotače je standardan, pružajući stalnu trakciju. Automatski mjenjač s 9 brzina je gladak sa specifičnim sportskim načinom rada. Unutrašnjost je profinjena s premium materijalima vrhunske kvalitete. Honda Sensing tehnologija je potpuna sa svim naprednim sigurnosnim sustavima. Prtljažnik u sanduku pruža jedinstvenu maksimalnu svestranost u cijelom segmentu. Upravljanje je usporedivo sa sportskim limuzinama. Kapacitet nosivosti je adekvatan za sportsko-rekreativnu upotrebu.
Kapacitet vuče je dovoljan za sportsku opremu i lake čamce. Procijenjena cijena oscilira između 48 i 58 tisuća dolara, što je potpuno opravdano. Honda nudi jedinstveni sportski pick-up potpomognut legendarnom pouzdanošću dokazanom desetljećima i inovacijom u funkcionalnom dizajnu. Postoje dokumentirane jedinice koje premašuju 350 tisuća kilometara bez značajnih problema, dokazujući karakterističnu Honda ekstremnu izdržljivost. Broj 1 je jer predstavlja apsolutno iznenađenje na tržištu. Kombinira performanse, korisnost, pouzdanost i inovaciju u jedinstvenom paketu koji nijedan drugi pick-up ne može replicirati. To je savršen dokaz da japanski pick-upi ne dominiraju samo u teškom radu, već istovremeno mogu biti uzbudljivi, sportski i praktični. Japanci lansiraju razoran protunapad s naprednom elektrifikacijom, blagim hibridima, plug-in hibridima i čistim električnim vozilima. No, inteligentno zadržavaju tradicionalne dizelske i benzinske opcije za tržišta koja ih još uvijek zahtijevaju. Kineske marke privremeno su dobile na terenu agresivnom cijenom i kopiranom tehnologijom bez stvarne inovacije. No, Japanci odgovaraju izvornim vrhunskim inženjeringom i stvarnom dokazanom izdržljivošću s dokumentiranim jedinicama koje redovito premašuju 500, pa čak i 700 tisuća kilometara.